Cifranom. Cifran, imali su Đsfić, Brizan, Hođić. Braća Đsfić glumca, sad imaju Cifrana. Pozdravimo braću Đsfić, vidi Đene što se raširio. Tako je Đeno. S druge strane, Ando Hođić sa svojim Briskom. Pozdrav iz Dortmunda od Edvina Husike, kaže ide moj Lenko, čeka ga Zlatena, 21.8. kod je znači Kajta Zlugov i Busovača. Piva, so! So, piva! Publiku zaslužili vam borba, jedan aplauz da gradimo vlasnike, njihove bikove vodače. Sigurno, to im je najveće. Vidi Čeni, hajmo za Čeni, vidi kako Čeno navija! Još na Čeno za svog Cifrena radi! Bravo Čenane! Ima u svog štali glumca, tako Čeno, treba i to spomenuti. Nekada davno moji početci rada, Ando Hođić, srećam se. Najavljivao sam. Drago mi da te danas vidim, Ando Hođiću. Dobra je borba. Oba su dobra. Ode Brizan, ode Brizan. Da li cifra ili Brizan? Ode Brizan, samo gledaj. Hike, ne tu Hike. Ode Brizan, ode. Hike, cifra ne!